Dugo pripremana akcija Uprave policije i specijalnog tužilaštva rezultirala je jučerašnjim hapšenjem i podnošenjem krivičnih prijava protiv 14 osoba, zbog sumnje da su izvršile više krivičnih djela, stvaranje kriminalne organizacije, pokušaj ubistva i saučesništvo u ubistvu. Prilikom pretresa pronađeni su određeni predmeti, prije svega skupocjena vozila, blindirana vozila, i oduzeti su, pronađeni su municija, pronađeni su sredstva za komunikaciju koja koristili su pripadnici organizovane kriminalne grupe, sredstva za osmatranje, također pronađena je eksplozivna naprava i drugi određeni dokumenti koji mogu ukazivati na ili u daljem postupku mogu koristiti kao dokaz za izvršenje drugih krivičnih djela. Radi se o pripadnicima takozvanog kavačkog klana kome se stavlja na teret ubistvo jednog člana suprotstavljenog škaljarskog klana. Trenutno je jedno ubistvo, ali vidjet ćemo u narednom periodu, možda će biti i proširenje za druga krivična djela. Kao što je od juče poznato, među uhapšenima je navodni vođa kavačkog klana Slobodan Kašćelan, dok policija traga za drugim Radojem Zvicerom. Raspisana nacionalna potjernica ili će biti raspisana međunarodna potjernica. Praćenje kriminalaca visokog ranga, konkretno da li mislite Radoje Zvicer ili drugih lica, je vrlo otežano u Crnoj Gori, jer ti ljudi se boje ne samo policije, nego se boje sa sopstvenom bezbjednosti. Na pitanje da li je u ovoj akciji učestvovala i Srbija, gdje su ranije uhapšeni prijatelji kavačkog klana, odnosno grupa Veljka Belivuka, zvanog Velja Nevolja, potpredsjednik vlade ovako odgovara. To se ne odnosi na državu koju ste vi pominjali, oni su imali svoje aktivnosti nezavisno od ovih. I ako je neko drugi htio, sticajem okolnosti što nije nelegitimno, da uzme po znacima navoda slavu crnogorskoj policiji i nas označi kao nekoga, kao državu koji štiti kriminalni milje i pravi probleme drugima, mi smo sada odgovorili na najbolji mogući način. Ovo je najjači udarac koji smo zadali mafiji u protekloj deceniji. Ovako jednom velikom akcijom je rukovodio novi menadžment. Taj novi menadžment izabran je u našem mandatu. I ovo je još jedna prilika da kažem da sam ja ponosan na njihov rad. S ovim se neće stati. Nastavit ćemo prema drugim kriminalnim grupima. U sedmogodišnjem ratu škaljarskog i kavačkog klana do sada je ubijeno više od 50 ljudi.